Dobroveče, počinju vesti. Zemlje članice Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje samo kroz udruživanje imaju priliku da suštinski doprinesu osmišljavanju zajedničkih rešenja za globalne izazove, istakao je u poruci predsednik Aleksandar Vučić, koja je pročitana danas u Beogradu na otvaranju 60. zasedanja Generalne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje. U Skupštini Srbije danas su se okupili poslanici iz svih 13 zemalja članica Parlamentarne Crnomorske skupštine, zajedno sa gostima iz drugih zemalja i predstavnicima međunarodnih organizacija posle duže pauze izazvane pandemijom koronavirusa. Vučić je u svojoj poruci podsjetio da se sljedeće godine navršava 30 godina od osnivanja Organizacije za crnomorsku ekonomsku saradnju i izrazio zadovoljstvo što je Beograd domaćin parlamentarne skupštine te organizacije. Roditelji i sugrađani insistirali su na izgradnji novih igrališta za decu jer su stara već dotrajala i oštećena. Lokalna samouprava je poslušala apel i napravila plan da svako mesto u Staropazovačkoj opštini dobije novi prostor za igranje kako bi deca u najskorijem periodu mogla da uživaju u njemu. U svakom mestu u opštini će biti bar po jedno igralište, dok će u većim mestima biti i po tri ili četiri. U parku u Staroj Pazovi je igralište potpuno završeno. U toku je izgradnja i na ostalim planiranim lokacijama, a na proleće se nastavljaju radovi. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je da je jednako značajno to što se svi elementi koji postoje u parkiću proizvode upravo u Staroj Pazovi i ponosan je što su naši privrednici napravili te proizvode. U planu je da se izgradi od 12 do 15 igrališta do leta 2023. godine u kojima će sva deca sa teritorije opštine moći svakodnevno da se igraju. Ovo je još jedna u nizu neophodnih investicija lokalne samouprave u kojima se posebna pažnja posvećuje najmlađim sugrađanima. Opština Stara Pazova u julu mesecu 2022. godine raspisala je javni konkurs za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća, stanova, a danas je u skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održano potpisivanje ugovora odabranim učesnicima konkursa. Uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike kao i lokalne samouprave, 300 domaćinstava dobit će novu stolariju, kotlove, bolju izolaciju, solarne panele. Projekat se realizuje po javnom konkursu za sufinansiranje mera energetske sanacije koje se odnose na unapređenje termičkog omotača termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošne tople vode na teritoriji opštine Stara Pazova. Vlada Srbije usvojila je uredbu o posebnim uslovima važenja registracije motornih vozila koja imaju registarske oznake gradova i opština na području autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. U saopštenju vlade se navodi da je uredba usvojena na jučerašnjoj sednici, kao i da danas stupa na snagu. Usvajanjem uredbe svim vozilima sa oznakama KM, PR, GL i imenima drugih srpskih gradova na području Kosova i Metohije biće produžena registracija od sada pa nadalje, saopštila je vlada. U saopštenju se dodaje da će ova vozila moći, kao i do sada, da se nesmetano kreću u saobraćaju uz posjedovanje obavezne polise osiguranja i dokaza o tehničkom pregledu vozila ne starijem od godinu dana. Vlada Srbije donela je odluku da po subvencionisanoj ceni proda 30.000 tona pšeničnog brašna tipa 500 našim proizvođačima hleba, izjavio je ministar trgovine Tomislav Momirović. On je posle potpisivanja odluke o raspodeli prvih 27.218 tona pšeničnog brašna proizvođačima hleba po subvencionisanim cenama rekao da u ovim teškim okolnostima, kada je na istoku Evrope rat, kada su lanci snabdevanja do kraja ugroženi vlada, da uspeva da obezbedi niske cene osnovnih životnih namirnica, a pre svega hleba, ulja, soli i šećera, saopštilo je resorno ministarstvo.
Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović danas je na Kopaoniku zajedno sa predsjednikom Privredne komore Srbije Markom Čadežom otvorila dvodnevnu regionalnu look-up ekokonferenciju koja će se baviti različitim aspektima ekologije u privredi, saobraćaju i energetici i istakla da je primjena zelene agende strateški cilj vlade. Vujovićeva je rekla da je strateški cilj vlade Srbije članstvo u Evropskoj uniji, ali i primjena zelene agende za Zapadni Balkan, što potvrđuje stalni dijalog sa evropskim institucijama, usvajanje standarda u oblasti ekologije i industrije i njihova primjena kroz strateška dokumenta koje je Srbija donela ili će doneti. Sutra će pozorišna publika u Staroj Pazovi imati priliku da pogleda komad Noć u kući gospodina Kolaka, koji je rađen prema tekstu Vladimira Đorđevića i predstavlja priču o tri antiheroja, posle kojeg muškarcima nije udobno, a ženama je sve jasno, kako je to i sam Đorđević obrazložio. U pozorišnoj predstavi Noć u kući gospodina Kolaka u koprodukciji Centra za kulturu Stara Pazova, Kulturnog centra Inđija i produkcijske kuće Jugo Art iz Beograda, uloge tumače Vladimir Kerkez, Boda Ninković i Irfan Mensur, koji je i reditelj komada. Predstavu možete pogledati od 20 časova u pozorišnoj sali. Srpski teniser Dušan Lajović napredovao je na najnovijoj ATP listi za čak 23 pozicije i trenutno je 80. igrač sveta sa 646 bodova. U vrhu liste, bez promjena, Alcaraz je prvi, slede Nadal i Rud, a Đoković je peti. Podsjetimo, Dušan Lajović osvojio je u nedjelju titulu na Challengeru u Maspalamsu, pošto je u finalu bio bolji od Kanađanina Stevena Dijeza sa 6-1, 6-4. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično sa kišom, više padavina očekuje se u zapadnim i centralnim predelima. Vetar slab do umeren severnih pravaca, najniža temperatura od 2 do 5 stepeni, najviše od 6 do 13 stepeni. Slično vreme očekuje nas i narednih dana. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.